Nešto kasnije nego minuli godina zbog epidemije koronavirusa i vanrednog stanja, gradska uprava raspisala je konkurs za dodelu subvencija za poljoprivrednike. U prošloj godini sredstva gradske uprave za poljoprivredu u iznosu od 58 miliona dinara koristilo je 1156 proizvođača koji su zajedno sa gradom uložili ukupno 180 miliona dinara u poljoprivrednu proizvodnju. I ove godine u budžetu imamo 58 miliona dinara, od tog iznosa 54 miliona je namenjeno za direktne subvencije poljoprivrednim proizvođačima, a to znači za investicije u poljoprivrednu proizvodnju, za veštačko osemenjavanje, za kamate za kredite i za osiguranje rizika i štete. Na ovaj konkurs mogu da se jave sva registrovana aktivna poljoprivredna gazdinstva, znači pravna i fizička lica, koje su registraciju svog gazdinstva izvršila u Upravi za trezor u Pirotu, imaju mesto boravka prebivalište u Pirotu i njihova imovina mora da se nalazi na teritoriji grada Pirota. Konkursom je predviđen minimalni i maksimalni iznos sredstava za koji poljoprivrednici mogu da podnesu zahtev. Minimalni iznos za prvo ulaganje je 30.000 dinara. I ove godine će iznos maksimalnih sredstava po subvencijama iznositi 800.000 dinara. Znači, sve investicije će se sufinansirati sa 50% od iznosa na računu bez PDV-a. Za osiguranje rizika maksimalni iznos subvencije će biti 300.000 dinara ili 40% od iznosa na polisi osiguranja. I moram da kažem da poljoprivredni proizvođači mogu da koriste i subvencije koje daje Ministarstvo poljoprivrede, i ovo je jedina subvencija koja može da se udružuje sa republičkom subvencijom, tako da našim proizvođačima ostaje da plate svega 20% kako bi mogli da osiguraju se od eventualnih šteta. Popović kaže da se pronašao model za bezbedno podnošenje zahteva jer je epidemija koronavirusa i dalje na snazi. Konkursom će obuhvatiti period od 1.12.2019. godine do utroška sredstava, a najkasnije do 5.12.2020. godine. Ove godine će javni poziv za veštačko osemenjavanje biti raspisan na jesen, bit će jednokratna isplata za period od 1. novembra 2019. do 30. oktobra 2020. godine, a rok za podnošenje zahteva će biti od 1. do 15. novembra 2020. godine. Popović je ovom prilikom istakao da se zbog aktuelne situacije odustalo od organizovanja stručne ekskurzije za poljoprivrednike, ali da će se značajno raditi na polju promocije autentičnih proizvoda naše kraja. Očekuje da do kraja godine pirotska peglana kobasica dobije geografsku oznaku porekla.